Dobro veče, poštovani gledalci, 18:30 i vreme je za izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu za ponedeljak 26. mart. O aktuelnim temama u Pirotu i opštinama okruga i u večerašnjoj emisiji, između ostalog, govorimo o aktivnostima javnog preduzeća Regionalna deponija Pirot. Takođe, najavljujemo sutrašnju akciju dobrovoljnog davanja krvi koju organizuje Centar za transfuziju, Zavod za transfuziju krvi Niš. Govorimo o domijadi koja je održana minulog vikenda u Pirotu, a gosti Hronike su maturanti tehničke škole i njihov profesor koji su osvojili prvu nagradu na takmičenju Galaksija Kup koje je održano minulog vikenda. Naravno, govorimo i o vestima iz sporta, o svemu tome do 19 sati. Ovo su vesti dana. Hapšenja zbog krivičnog dela primanja mita na Gradini. 6 godina rada regionalne deponije Pirot. Podzemne vode, problem u selima Izvor i Barije Čiflik. Ja imam svoju apoteku, Penu. Krenite sigurni, bezbrižni na zimovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Popusti traju do kraja februara. Besplatan poziv za više informacija 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Ja imam svoju apoteku, Penu. Pripadnici sektora unutrašnje kontrole u saradnji sa višim javnim tužilaštvom u Pirotu u okviru akcije Aurora uhapsili su 5 osoba, dok su protiv još 5 podnete krivične prijave u redovnom postupku zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili više krivičnih dela primanja mita i pomaganja u vršenju ovog krivičnog dela, saopšteno je iz MUP-a. Uhapšena su 4 policijska službenika stanice granične policije Dimitrovgrad i penzionisani policijski službenik ove stanice, a protiv još jednog je podneta krivična prijava u redovnom postupku. Oni se sumnjiče da su od decembra 2016. do avgusta 2017. godine na graničnom prelazu Gradina izvršili više krivičnih dela primanja mita. Oni su, navodi se u saopštenju, od lica koja su prelazila granicu zahtevali i primali novac kroz uplate u 2 prodavnice na Gradini. Protiv 4 osobe koje su osumnjičene kao vlasnici i radnici u ovim prodavnicama, podnete su krivične prijave zbog pomaganja u primanju mita. U akciji Aurora, koju je MUP realizovao u saradnji sa nadležnim javnim tužilaštvima, poreskom policijom i upravom carine, a u cilju suzbijanja finansijskog kriminala, korupcije i sive ekonomije, uhapšeno je ukupno 38 osoba u Srbiji, a protiv 61 osobe podnete su krivične prijave u redovnom postupku, navodi se u saopštenju MUP-a. Carinici su u saradnji sa graničnom policijom tokom vikenda na Gradini sprečili 3 pokušaja prenosa nedozvoljenog iznosa deviza. U sva 3 prekršaja neprijavljene devize pronađene su kod nemačkih državljana turske nacionalnosti. U prvom slučaju pronađeno je 89.950 evra. U vozilu je bilo 4 putnika kojima je vraćen dozvoljeni iznos od po 10.000 evra, a 49.950 evra je privremeno zadržano. Kod jednog putnika turske nacionalnosti pronađeno je 15.500 evra i njemu je vraćen dozvoljeni iznos od 10.000 evra, a privremeno je zadržano 5.500 evra. U trećem slučaju pronađeno je 43.000 evra. Putnicima je vraćen dozvoljeni iznos od po 10.000 evra, a 23.000 neprijavljenih evra je privremeno zadržano, navodi se u saopštenju Uprave carine. Javno komunalno preduzeće Regionalna deponija Pirot danas proslavlja 6 godina rada. O planovima, radu deponije i saradnji sa opštinama u okrugu razgovarali smo sa direktorom ovog javnog preduzeća Nebojšom Ivanovim.
Svakodnevna proizvodnja otpada u opštinama Pirotskog okruga i neadekvatno odlaganje na mestima koja nisu predviđena za tu namenu stvorilo je potrebu za izgradnjom regionalne sanitarne deponije kao mesta za bezbedno odlaganje neopasnog otpada uz maksimalno očuvanje životne sredine. Predviđeno je da se izgradnja deponije odvija u tri faze. Prva faza izgradnje regionalne sanitarne deponije na lokaciji Muntina Padina finansirana je iz donacije Evropske unije u iznosu od 3,8 miliona evra, ekofonda u iznosu od 1 milion evra i sredstava lokalne samouprave u iznosu od 500.000 evra. Kao rukovodstvo regionalne sanitarne deponije imamo ogromnu odgovornost i ogromnu obavezu prema, ne samo prema osnivačima i prema građanima, da nastavimo u tom pravcu. Kada pravimo presek, znači mi smo 23. petak imali sednicu Skupštine grada gde je usvojen izveštaj javno-komunalnog preduzeća regionalna sanitarna deponija i glavni parametri su da su u sve planirane aktivnosti u 2017. godini realizovane, koje se mere u finansijskim brojkama da smo ostvarili prihod negde preko 50 miliona dinara, da smo ostvarili neoporezovan dobit oko 12 miliona i 400-500 hiljada. Sanitarna deponija ima najmanju naknadu za odlaganje komunalnog otpada, znači ima 12,15 euro centi po toni odlaganja komunalnog otpada, koja je najmanja cena u Srbiji. Plan je da se u ovoj godini počne sa realizacijom druge faze, odnosno izgradnje drugog tela deponije, s obzirom da je procenjeni vek prvog tela deponije oko 5 godina. Shodno programu koji podržava Evropska unija i Vlada Republike Srbije za primarnu selekciju, moramo da uvedemo i u gradu Pirotu i u Pirotskom okrugu primarnu selekciju. Da bi to uradili, moramo tokom ove godine da počnemo i instaliramo liniju za sekundarnu separaciju koja bi na neki način smanjila odlaganje komunalnog otpada na ćeliju deponije. Druga značajna investicija je da pokrenemo, znači tokom godine, 2018. godine, prvu fazu izgradnje druge ćelije regionalne sanitarne deponije, koje će omogućiti da u narednih 10-12 godina, tamo od 22. godine, 21. godine, koliko je kapacitet prve ćelije, imamo mogućnosti da građani Pirota i Pirotskog okruga nesmetano i bezbedno odlažu komunalni otpad. Odlaganjem komunalnog otpada na deponiju uz provođenje sanitarnog postupka odlaganja potrebno je obezbediti sve uslove da bi se sačuvala životna sredina. Nedavno je rađen monitoring svih parametara na osnovu kojih je utvrđeno da ne postoje štetni uticaj na životnu sredinu i zdravlje ljudi. Sneg se postepeno otapa, zbog čega se održava visok nivo reka. Trenutno nema opasnosti od izlivanja vodotokova. Međutim, meštani sela Izvor i Barije Čiflik imaju problema zbog podzemnih voda. Našoj redakciji i štabu za vanredne situacije grada Pirota javili su se zabrinuti meštani nekoliko sela kojima su pojedine prostorije u kući poplavljene zbog podzemnih voda. Iz štaba kažu da nastoje da pruže pomoć ugroženima, ali da bi u takvim situacijama intervencija bila efikasnija ako bi postojala inicijativa građana. Ljudi se žale, traže, ali postoje neke stvari koje moraju samostalno, ličnom i kolektivnom zaštitom, što postoji uredba Vlade Srbije, da ljudi štite i sebe i svoju okolinu od takvih pojava gde, dakle, mogu da se preuzmu odgovarajuće mere. Mi na određenim mestima možemo da doteramo potrebni materijal, kao što je šljunak, možemo da damo džakove za pesak, ali ljudi moraju i da se organizuju, da to pripreme, da ulože određeni rad. Ne može svuda da se pomogne, dakle, takvi su problemi da je to vrlo teško rešivo. Ne mogu u hiljadu objekata ili po naseljima, po gradu ili oko grada, po selima, da svuda idu predstavnici vodovoda ili ne znam koje druge firme da svuda crpe vodu. Štabu je poznat problem sa podzemnim vodama u selu Barije Čiflik. To je područje koje je ispod nivoa Rasničke reke. Ja sam vodio određene ljude koji su iz te struke i vrlo je teško rešivo. Dakle, ako može da se uradi projekat, da se ta voda odvede u Rasničku reku, ureduje, neka se to uradi, ali je mišljenje za sada takvo da je to ispod nivoa Rasničke reke i tu će se uvek taložiti voda. Prema tome, osim toga, tu niko ne stanuje, nema niko prebivalište stalno. Tako da je to vrlo teško rešivo, to je privatni posed. Sličan problem zbog kuljanja podzemnih voda postoji i u selu Izvor. Tu smo doterali šljunak, evo ja im nudim, terao sam i džakove
da se organizuju, da vidimo da li može i mesna zajednica nešto da pomogne. Šljunak smo oterali pre 7-8 dana. Evo sada im dostavljamo još neki materijal. Ako žele da se organizuju, da na par mesta se postave džakovi sa peskom, da bi se zaštitio dotok vode i ublažila šteta koja već i onako postoji od podzemnih voda. Podzemne vode teško su staviti. Vodostaj reka je još uvek visok. Sreten Savov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije, kaže da se voda iz pritoka postepeno sliva u Nišavu i da opasnost od izlivanja vodotokova neće postojati ukoliko ne bude naglog otapanja snega. Zavod za transfuziju krvi iz Niša u saradnji sa Crvenim krstom Pirot organizuje još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je sutra od 9 do 16 sati u prostorijama Crvenog krsta Pirot u Jevrejskoj ulici broj 2. A Opšte udruženje preduzetnika Pirot organizuje svečanost povodom uručenja zaslužnih priznanja za privrednika preduzetnika godine. Ova priznanja dodeljuju se za 2017. godinu. Svečanost će biti održana u petak u 20 sati u svečanoj sali Gradske skupštine. Kada govorimo o obrazovanju, minuli vikend bio i tekako uspešan za učenike Pirotske tehničke škole. Jedna od ekipa ove škole koja je učestvovala na Galaksija kupu osvojila je prvu nagradu. Mentor ovih momaka je profesor Darko Bjelopavlić. Sa njim najpre razgovaramo večeras u Hronici. Dobroveče, hvala na vremenu. Dobroveče i hvala na pozivu da prezentujemo našu školu i naš rad. Naravno naše učenike. I ovaj uspeh, čestitam najpre na uspehu i vama i vašem timu, da kažemo tako. Kakvo je zapravo ovo takmičenje? Galaksija, kup, šta je? Šta podrazumeva ovo takmičenje? Vidite, ono je organizovano prvi put prošle godine pod nazivom Arduino kup, zato što su došli ljudi na ideju iz Zaječara, naši inženjeri, profesori, da se iskoristi jedan potencijal učenicima koji su zainteresovani za programiranje mikrokontrolera, to su mali mini kompjuteri koji se koriste u raznim uređajima. Vidjeli su da deca su jako zainteresovana za sve to i da jednostavno iskoriste taj potencijal, pretoče to kroz neko takmičenje iz jednog jedinog razloga, jer se pojavila potreba da se to uvrsti u jedan plan i program, pošto ga nema. I onda su došli na takvu ideju, pokazalo se kao delotvornim, i onda su oni organizovali to školovanje, to takmičenje kroz školu, a onda su promenili naziv jer su sada proširili igru što se tiče pod navodnicima na više tipova mikrokontrolera. Tada je bio samo jedan tip mikrokontrolera, sada je to prošireno na sve tipove i dali su naziv Galaksija Kub. Zašto Galaksija? Vi možda pamtite da je 80. godina prošlog veka postojao jedan kompjuter koji je jedan čovjek iz Zaječara osmislio, nazvao ga Galaksija i u čast njegovu oni su dali naziv Galaksija. Da. Kada govorimo o samom ovom takmičenju, eto rekli ste sada i prošireno u odnosu na ono prvo prošle godine. Koliko su đaci zainteresovani za učešće u ovom takmičenju koje, ispravite me sada ako grešim, ali čini mi se da podrazumeva i neki viši nivo znanja od onoga koji se radi na časovima? Da, da. Učestvovati na ovom takmičenju jeste jako kompleksno jer je znanje potrebno za ovako nešto multidisciplinarno. Zahteva znanje iz raznih oblasti. Tako da možemo slobodno reći da je učestvovati na takvom takmičenju znanje potrebno i iz mehanike, i elektronike, i elektrike, i energetike, čak iz poljoprivrede, domaćinstva. Bilo je tu nekih učesnika koji su davali izuzetno lepe rešenja za plastenike, bilo je rešenja, na primjer, za javne bašte itd. Dakle, mora da se dosta zalaže i da se uloži truda, pre svega u širini znanja, pa tek onda uže rešavanje tog problema. Da. E
sad, uređaj koga su razvili pirotski đaci, koji ćemo videti za nekoliko minuta u našem studiju, košta 200 evra, dok sličan komercijalni uređaj košta od 600 do 2000 evra. Kaže u saopštenju škole da je to posebno oduševilo komisiju, a i sada ste rekli da su đaci iz cele Srbije predstavili neka lepa rešenja u različitim oblastima, zahvaljujući tom objedinjenom znanju. Jeste, jeste. Pre svega, naš uređaj jeste nastao kao, pre svega kao potreba naše škole, jer nismo imali para da kupimo, znate, takav jedan uređaj, a imamo smerove koje se tiču autoelektrike i automehanike, i onda smo došli na ideju da, eto, napravimo jedan takav uređaj. Naravno, cena ne stoji striktno, zato što smo mi delove uzimali sa otpada, uzimali iz nekih svojih tamo arhiva što imamo, i naravno sklopili smo tako nešto, isprogramirali, napravili, ofarbali, ušmirgali i lepo to ukomponovali. To se svidelo komisiji. Naravno, vi tu morate da ispoštujete i neka pravila igre, što bi se reklo, a to znači da morate da napišete jedan naučni rad. Znači, morali smo da imamo inženjerski pristup. Inženjerski pristup znači da morate da napišete, da izvršite neku simulaciju prethodnog sistema. Mi smo izvršili, naravno, to su deca bilo obučena u tom programu da izvrše simulaciju, pa su onda to realizovali, i onda na kraju došla do optimizacije, merenja jako skupim uređajima, znači osciloskopima i tako dalje. I naravno, to je rezultiralo, eto, stvarno jednim oduševljenjem publike, i ne samo komisije, nego i publike, i oni su posle na kraju nama čestitali. Inače, uzgred rečeno, ja ne želim na taj način da umanjim vrednost ostalih radova. Stvarno su tu bila deca sa, verovali ne, start-up svojim kompanijama, to je neverovatno, sa projektima kojima oni već apliciraju da zarađuju, da ih prodaju, ali naravno njihov neki pristup ili obrazlaganje nije naišlo na adekvatno, neadekvatno, nego nije naišlo na ocenjivanje kao kod nas. Jer smo mi imali potpuni uvid u sve to. Da, da kažemo samo da je u pitanju uređaj za ispitivanje benzinskih dizni. Ko je organizovao ovo takmičenje? Dakle, organizacija ove godine je bila u Zaječaru, znači njihova tehnička škola, to je krovna organizacija. Nju je podržala i stala iza tog takmičenja krovna organizacija Zajednica tehničkih škola i Radio klub Zaječar. Naša škola se prijavila da učestvuje. Naravno, to kad se kaže krovna organizacija tehničkih škola, znači da je na nivou cele Srbije. Da. I da je to rang, u stvari, republičkog takmičenja. Da. Učestvovalo je više od 130 učenika i mentora iz cele Srbije. Koliko je trajao, samo da kažemo, eto, za kraj ovaj rad, izrada ovog rada, da kažemo, sam proces? Izrada našeg rada je trajala do 6 meseci otprilike. Tu smo, znači, dosta gubili vremena na nabavci elemenata, naravno programiranju, koje isto zahteva svoje, i izradi elektronike. Da. Hvala mnogo vama na ovom gostovanju, a sada ćemo, negde smo i otvorili narednu temu o pojedinostima rada, za par minuta razgovaramo sa učenicima koji su bili članovi ovog tima. Pitanja koja traže odgovor. Problemi o kojima se šapuće ili ćuti. Samo na televiziji Pirot, uživo, sredom u 21 sat. Pod lupom. Svi događaji na jednom mestu, ljudi i dešavanja iz drugog ugla, jednom nedeljno, četvrtkom u 21 sat na televiziji Pirot. Skener. Ja imam svoju apoteku, Penu.
da u ovom timu tehničke škole su trojica maturanata koji pohađaju smer elektrotehničar za elektroniku na vozilima, Miloš Ćirić, Vladimir Tošić i Marko Manić. Momci, dobroveče i čestitke na ovoj nagradi. Miloš, eto, na početku možemo da čujemo kako je izgledalo samo takmičenje. Malo čas je profesor rekao kakve su bile propozicije, koliko ste dugo radili, a kako je bilo na samom takmičenju? Pa pre svega na takmičenju svaka ekipa imala svoj projekat i svoju prezentaciju koja je prezentovala pred komisijom. I onda je komisija odlučivala o tome koji projekat je bio ubedljiviji. Da. I to je to. Da, u komisiji su bili vrhunski stručnjaci, to smo i malo čas dok smo se pripremali za ovaj razgovor, o tome smo govorili. Vladimire, kakav je vaš rad? Čuli smo, to je uređaj za ispitivanje benzinskih dizni, kako je sve to izgledalo? Sam uređaj simulira rad benzinskih dizni, tako da možemo da analiziramo maglu koje same dizne prave. Takođe možemo da gledamo i količinu goriva koje dizne puštaju, pa veoma lako možemo da ustanovimo ako je neki od injektora pregorev ili je začepljen. Takođe naš uređaj ima funkciju, ukoliko se sipa adekvatna tečnost, da mogu dizne da se operu, što je poboljšanje u odnosu na komercijalno uređaj koje već postoje. Da, to je zašto se tiče ovog mehaničkog dela. Da. A kako to izgleda kada govorimo o elektronici i programiranju, Marko? Pa ja sam bio zadužen za projektovanje elektronike i programiranje ovog sistema. Kao kontroler, to jest kompjuter koji upravlja ovom elektronikom, koristili smo Arduino Uno kontroler. Na njega je upisan kod koji je sličan, koji se kuca u programskom jeziku, koji sličan je C++ programskom jeziku. A kada govorimo o elektronici sada? Pa tokom rada smo vršili simulaciju Proteusu, programu za simulaciju elektronike, kome takođe i kod može da se simulira. Vršili smo merenja osciloskopom da vidimo da li sve ide kako treba. Da, dobro, imali ste mnogo vremena i mnogo je bilo zahtevno, šest meseci ste radili na ovom radu i na ovom projektu, da tako kažemo. Miloše, kakva je primjena ovog uređaja? Pa, kao što je moj kolega Vladimir rekao, primjena je da se ispitaju benzinske brizgaljke kako rade, koja je iza čepljenja, koja je pregorela i tako to. Materijal od kojeg smo pravili, to je materijal od radnih automobila koje smo nalazili na otpadu od autoservisima i tako to. I sve ste to sve smo to sklopili u servisu i u jedan potpuno novi uređaj. Da, potpuno novi uređaj i sve je to ispalo kako treba. Da. Čuli smo malo pre Vladimira od profesora kakva je bila konkurencija, kakvi su bili projekti, ali eto sad iz tvog ugla, kakva je bila konkurencija? Konkurencija je bila dosta jaka, bilo je puno učenika sa odličnim projektima, ali naš projekat se izdvojio po tome zato što je naš projekat sklop programiranja autoelektrike, mehanike, nije samo programiranje kao što je bilo kod većine učesnika. Da. Jeste očekivali, evo pitanje za sve, možda? Realno ja i nisam baš očekivao. Nismo očekivali jer... Očekivao sam neko peto, šesto mesto, ali kad sam video ovo prvo mesto, iznenadio sam se jako. Ali ste zadovoljni, Marko, sada? Jesmo. Da. Momci, hvala mnogo na ovom gostovanju i vidimo se naredni put, bar dok ne završite sada srednjoškolsko obrazovanje, da bude još neka nagrada, evo može? Može. Da. Hvala vam. Hvala mnogo. Hvala i vam. Da pobedimo se. Da pomenemo da je još jedna ekipa tehničke škole bila na ovom takmičenju i u tom timu bili su Jovana Spasić, Jovan Jonić i mentor profesor Bojan Ćirić. Oni su učestvovali sa projektom pod nazivom Kontrola robotske ruke. A sada govorimo o regionalnoj domijadi koja je održana minulog vikenda u Pirotu. Dom mlekarske škole dr. Obren Pejić bio je domaćin domijade u kulturno-umetničkom stvaralaštvu. Oko 500 učenika smeštenih u srednjoškolskim domovima u gradovima jugoistočne Srbije učestvovalo je u takmičarskom delu programa. Učenici su se nadmetali u likovno-umetničkom i scensko-muzičkom stvaralaštvu. Oko 500 učenika srednjih škola iz 14 gradova jugoistočne Srbije takmičilo se na regionalnoj domijadi u kulturno-umetničkom stvaralaštvu u Pirotu. Oni su pokazali svoj talenat kroz muziku, ples i folklorne igre, dramske i poetske prikaze, kao i likovnim i literarnim radovima. Meni je ovo već četvrta godina i posljednja. Neverovatno je iskustvo zaista. Tokom cele godine se čeka ta domijada i to druženje i taj adrenalin pre izlaska na scenu. Učestvujem treći put, znači ovo mi je treća godina.
Pripremili smo etno, popularnu muziku, poetski prikaz, dramsku sekciju i folklor. Pravili smo nešto u rukotvorinama i imam ulogu u dramskoj sekciji. Kako je ovo iskustvo za tebe? Pa super je, novi drugari. Dom učenika Mlekarske škole treći put je domaćin regionalne domijade. Ova manifestacija organizovana je u Pirotu i 2002. i 2008. godine. Velika je događaj za grad, veliki događaj za našu školu i za nas toliki broj ljudi sa svih strana, iz svih regiona, to su deca od Leskovca pa do Negotina, Zaječara, znači krajnji istok Srbije. Domijada u stvari predstavlja smotru slobodnih aktivnosti, jer svi problemi koji se dešavaju u domovima učenika najčešće dešavaju se iz dosade. U stvari ovo je sad pokazatelj koliko se radilo u domovima učenika, koliko su radile slobodne aktivnosti, to je rad sekcija. Stručni žiri ocenjivao je takmičare. Najbolji su dobili knjige i priznanja i plasirali su se na Republičku domijadu. U amfiteatru Mlekarske škole u Pirotu u sredu će biti održano predavanje pod nazivom Proizvodi sa oznakom geografskog porekla za poboljšanje položaja malih poljoprivrednih gazdinstava, značaj sertifikacije za proizvođače i potrošače. Predavači su proizvođači koji imaju sertifikovane proizvode na svojim gazdinstvima iz udruženja Original Srbija. Predavanje počinje u 14 sati. Pozivaju se poljoprivredni proizvođači zainteresovani za sertifikaciju proizvoda sa geografskim poreklom da prisustvuju skupu i razmene iskustva sa onima koji su već sertifikovali svoje proizvode. A u osnovnoj školi 8. septembar sutra će se održati interaktivna predstava Recept za upotrebu škole. Predstavu su pripremili đaci prvaci za predškolce iz vrtića Neven i Lane. Početak je u 11 sati. U galeriji Čedomir Krstić sutra otvaranje nove izložbe. U pitanju je autorska izložba mozaika Via Diagonalis Petra Vujoševića. Otvaranje izložbe je u 19 sati. Ovo je, prema rečima autora, jedan projekat koji će osvetliti duh Balkana sa tačke likovne tehnike koja je bila dominantna u Rimskom carstvu, a to je mozaik. U sportskom bloku najpre o košarci. U 23. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot je posle neverovatne utakmice savladao Kolubaru iz Lazarevca sa 109-104 posle produžetka. Susret je u regularnom toku završen nerešeno 99-99. U 23. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot je savladao Kolubaru iz Lazarevca sa 109-104 posle produžetka. Susret je u regularnom toku završen nerešeno 99-99. Neverovatnih 45 poena za goste postigao je Nikola Simić. Kod Pirota su sa po 27 poena najefikasniji bili Pendić i Đolić. Treba istaći i sjajne role Stojanovića sa 19 i Rašića sa 16 poena. Nešto manje od 2 minuta pre kraja regularnog toka Pirot imao 12 poena prednosti. Gosti su vezali 3 trojke i na kraju stigli do produžetka. U dodatnih 5 minuta izabranici Marka Spasića bili su mirni i stigli do trijumfa, predvođeni Rašićem koji je nanizao 5 slobodnih bacanja. Evo kako su utakmicu ocenili. Neverovatni koš Geter Simić iz Kolubare i jedan od junaka pobede našeg tima Stojanović. Hvala vam na podršci, hvala na korektnom navijanju, na publici. Uvek je lepo igrati u Pirotu. Ne znam da li me se sjećate, ja sam igrao 2013-14, samo sad imam bradu, malo sam se maskirao, šalim se. Pa znate kako, poeni su nebiti, izgubili smo utakmicu, dozvolili smo Pirotu da se vrati, vidjelo se kod njih da nema energije, da su ih te povrede omele. Kvalitetna ekipa, spremali smo se stvarno, znači kao da igramo protiv Užice i Palanke, jer stvarno mislimo da su za gornji deo tabele. Tako smo išli utakmicu, sami smo im dozvolili da se vrate, tako da šta da kažem, vidjeli ste, uglavnom zanimljiva utakmica i za publiku i za nas. Ja bih se zahvalio publici koja nas je zaista sjajno nosila, da kažem, na ovoj utakmici. U gosti nam je došla ekipa koja je morala da pobedi na neki način, jer bukvalno njima od ove utakmice zavisi opstanak. Mi smo igrali rasterećeno, bez nekog opterećenja, ali i sa malo kraćim rosterom nego inače, što je moglo da se vidi. Mi iskusni igrači smo
izvukli, da kažem, na neki način utakmicu, ali naravno uz veliku, veliku podršku naših mladih igrača i ja sam zaista presrećan zbog toga. Novom pobedom košarkaši Pirota učvrstili su četvrtu poziciju na tabeli druge lige sa skorom 14-9. U narednom kolu igraju Srbobranu sa ekipom Akademika. U derbiju Začelja klub malog fudbala Pirot poražen je od direktnog konkurenta u borbi za opstanak Smedereva rezultatom 4-5. Klub malog fudbala Pirot propustio je veliku priliku da osvoji važne bodove u borbi za opstanak. U derbiju Začelja izabranici Slobodana Ristića poraženi su od direktnog konkurenta u borbi za opstanak Smedereva 4-5, poluvreme 0-3. Gosti su bolje otvorili utakmicu i stigli do velike prednosti od 3-0 na poluvremenu. Strelci Filipović dva puta i Lekić. Klub malog fudbala Pirot u nastavku igrao bez golmana, dominirao bio nadomak izjednačenja, ali su dve greške bile kobne i gosti su odneli važne bodove iz Pirota. Golove su postigli Pejčić 3 i Pešić za klub malog fudbala Pirot, a Prvulović 2 u nastavku za goste. Ovo je bila možda i najbitnija utakmica u ovom delu prvenstva. Momci su odigrali, da kažem, perfektno prvo poluvreme, sve su ispoštovali što je rečeno u slučajnici i što je traženo od njih. Jedna čvrsta utakmica, igrali smo dosta srčano, igrali smo hrabro, izašli smo im naravno gore, visoko, tako da smo im stvarili probleme u iznošenju lopte, što se i vidjelo na samom poluvremenu prvom. Ono što je posle malo veći problem bio, zato što se na power play odlučio protivnik, imali smo više problema kada su krenuli 5-4. Loše, veoma mlako smo ušli u ovu utakmicu. Nismo iskoristili prednost domaćeg terena, publiku koja nas je stvarno podržala ovog puta, kao da smo mi igrali na gostujućem terenu. Veoma uplašenu grču, primili smo brza tri gola, nismo se snašli, posle smo pokušavali sa igračem više, dali smo brze golove, ali smo i primili opet na nekim našim greškama. Koštali su nas naše greške golmana ovog puta, nažalost. Šta je tu je, idemo dalje, idemo sledeće nedelje u Beogradu da probamo da vadimo fleke. U narednom kolu klub malog fudbala Pirot igra u petak u Beogradu sa ekipom Samopravo. U Istanbulu je proteklog vikenda održan jubilarni 20. šampionat Balkana u karateu. Za reprezentaciju Srbije nastupila su i dva Piroćanca, Uroš Mijalković i Marko Rajković. U borbama do 84 kg Mijalković je ostvario plasman od 5. do 8. mesta. U prva dva kola je eliminisao predstavnike Turske i Crne Gore, a onda je poražen od predstavnika Bosne i Hercegovine Conga. U borbama do 75 kg Marko Rajković je poražen od Crnogorca Jovića u prvom kolu preglasavanjem sudija. Meč je završen nerešeno 1-1. Na najjačem međunarodnom mitingu u brzom hodanju u Dudincima u Slovačkoj atletičar Pirota Jovan Delčev osvojio je srebrnu medalju u disciplini brzo hodanje na 10 km. Pored Delčeva, atletski klub Pirot predstavljali su i Lazar Živković u kategoriji mlađih juniora i Danica Gogov u kategoriji seniorki. Živković je diskvalifikovan dok Danica nije uspela da završi trku na 50 km. Odloženu utakmicu sa ekipom Proletera Radnički će igrati u sredu u Novom Sadu. Odložene utakmice 18. kola Prve lige Srbije igraju se u sredu 28. marta. Posle dva remija na domaćem terenu, Pirotski Radnički igra u Novom Sadu sa trećeplasiranim Proleterom. Trener Belih Lazarević ulogu favorita prepušta domaćinu. Sastavimo se sa timom koji ima onako najviše neke ambicije u smislu plasmana u viši rang. Oni su u ovom meču samim tim i favoriti, znači sam pogled na tabelu dovoljno govori. Jedan iskusan tim koji ima kvalitet, to je neka mešavina onako igrača koji su dugo godina već u toj Prvoj ligi Srbije i superligaških igrača, ima tu nekih igrača koji su prošle godine bili sa mladincima Brodarca prvaci ove omladinske lige, jedan tim za respekt, međutim mi ćemo ići kao i svaku utakmicu sad s ciljem da pobedimo, vidjet ćemo koliko ćemo u tome uspeti da nametnemo neki naš stil igre, nešto što mi pokušamo da radimo, tako da kažem u svakom slučaju idemo Novi Sad da se nadigramo.
Zbog obaveza u mladoj reprezentaciji Makedonije, susret će propustiti Filip Stojanovski. Bez obzira na to, napadači Radničkog Žerađanin i Dimitrov najavljuju da u Novi Sad odlaze bez bele zastave i da žele da se nadigravaju. Mi jednostavno nismo postigli željeni rezultat u prve dve utakmice koje smo igrali kod kuće. Da ne zalazim sad zašto je se to desilo, međutim samim tim u svaku sljedeću utakmicu ulazimo sa motivom da dobijemo bodove jednostavno. Idemo, nebitno da li je to Proleter, da li je to neka druga ekipa, ko se kako zove, gdje igramo, idemo sa ciljem da se nadigravamo i da skupimo što više bodova. Imali smo sasvim dovoljno vremena, čak i više, da se pripremimo dobro za utakmicu, da upoznamo sve njihove mane i vrline. Mislim da ako budemo ponovili odnos kao sa prethodne utakmice, da možemo da očekujemo povoljan rezultat za nas, što da ne i da se vratimo sa nekim bodovima iz Novog Sada. Ekspedicija Radničkog put Novog Sada kreće sutra, prenoći će u Beogradu. Utakmica se igra u sredu od 15:30. Odbojkašice Pirota su u derbiju 20. kola druge lige Istok poražene od lidera na tabeli ekipe Zaječara. Odbojkaši su pobedili minulog vikenda ekipu Niš 2. Ekipa stonoteniskog kluba Radnički juče je učestvovala na 7. turniru druge lige. Detaljnije o ovim i drugim sportskim vestima i rezultatima pirotskih sportista što se tiče takmičenja minulog vikenda večeras u novom izdanju emisije Sportsko srce koja počinje u 21 sata koju uređuje i vodi kolega Borivoje Petrović. Kada govorimo o nastavku takmičenja iz omladinskog rukometnog kluba Pirot, najavljuju da pirotski rukometaši u nedelju dočekuju ekipu Heba iz Bujanovca u 18 sati u Halikej. Će se igrati ova utakmica. Ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U ime ekipe koja je realizovala današnju emisiju, želim vam prijatno večer.